بسم الله الرحمن الرحيم. الله الله يا ربي يا الله، الله يا ربي يا الله. Ovo audio izdanje pripremio je za vas studio Kevser. www.kevser.eu. الله الله يا ربي يا الله. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، ثم أما بعد. Danas, znači 18. ševala 1432. godine po hidžri poslanika sallallahu alejhi ve selleme, što odgovara 16. septembru, 16. 2011. po gregorijanskom kalendaru, mi nastavljamo sa našim predavanjima akide nakon ove dvomjesečne pauze ili više od toga, moleći Allaha tebareke ve teala da nas pouči korisnom znanju i da nam olakša rad po njemu, jer čovjek od znanja zna onoliko koliko praksu primjeni, u protivnom lahko je za nje naučiti. Kažemo uslovno, lahko ga je naučiti. Puno ga je lakše naučiti nego ga primijeniti. Puno ga je lakše naučiti nego ga primijeniti. A mi ga učimo da bismo ga primijenili. U protivnom neće biti koristi od znanja koje se arhivira negdje i ambalažira, a nema ga znači u praksi. To će znanje znači biti dokazom protiv onoga koga je posjedovao. Ovo je 46. naše predavanje iz akide i došli smo do poglavlja Babu Mađaje Fitatajur. A poglavlje šta se navodi o pesimizmu na osnovu ptica. Pesimizam na osnovu ptica je bio poznat, znači, kod Arapa u njihovo vrijeme, i taj pesimizam je poznat kod većine ljudi samo u različitim formama i oblicima. U protivnom, svi imaju taj pesimizam pri sebi. Ili da kažemo, je li izrazita većina njih. Kod nas je taj pesimizam prisutan kada su u pitanju mačke i slično tome, a kod Arapa je bilo kada su u pitanju ptice. Pa ako bi ptica, nakon što je preplaši čovjek, poletjela na jednu od strana koju su smatrali optimizmom, radovali bi se. A ako odleti na drugu stranu, smatrali bi da je to zlo i bili bi pesimisti, jeli, u tom pogledu, odnosno ostavljali bi i poslove, i putovanja, i trgovine, i mnogo toga što su naumili da urade radi, jeli, ptice i toga što je odletjela na određenu stranu. To je bio jedan način njihovog pesimizma, sujevjerja, kojome su bili skloni. A drugi način je bio ono što čuju. Ako čuju, na primjer, od nekoga na ulicu ružnu riječ, planira da ide na put. Izjede na ulicu i hoda ulicom i čeka da čuje. Ako čuje prvo lijepu riječ, optimizam je u pitanju. A ako čuje ružnu riječ, onda je pesimista. Radi suprotno onome što je naumio. I slično tome. Sve su to džahilijetski, paganski načini pristupa čovjekovom životu i oni udaraju u čovjekovu akidu, njegovo ispravno vjerovanje. Zašto je ovaj pesimizam ovakve prirode problematičan? Ili zašto je u suprotnosti sa ispravnim vjerovanjem? Mi znamo da uzvišeni Allah te barake od teala može čovjeku koristiti ili štetiti. I ne može niko od ljudi, niti od životinja, niti od Allahovih bića i stvorenja. Pa čovjek to svojstvo koje je svojstveno Allahu pripiše nekome drugo ili da dio tog svojstva nekome od njegovih stvorenja. Što je znači problematično i što udara na čovjekov teuhid. Tetajur može biti manifestovan ili taj pesimizam na dva načina. Jedan je opasniji od drugoga.
Prvi način je da čovjek povjeruje u njega i radi shodno njemu. Krenuo si na put i prešla mačka preko puta. Još našto ako je crna. Moraš se vratiti kući. Jel u redu? Nema puta. Znači, javi šef u Austriji, treba mi još dan čega? Odmora. A ako znaš da nećeš dobiti, onda otvoriš bolovanje. Je li tako? Ili, hoćeš da ideš negdje na put, u osnovi da čovjek nešto uradi, ne znam, da se ženi, da... I na osnovu toga ostavlja poslove. To je ta opasnija vrsta čega? Pesimizma. A imamo onu koja je za deređu manja, ona je opasna, ali je za deređu blaža od ove, a to je da čovjek ne radi shodno tome, ali osjeća strah u duši. On je pošao i mačka prešla, znači preko puta, i on je ušao i u Austriju, ali on je uvijek pod nekakvim pritiskom. Jel u redu? Muka mu nekakva. Šta? Boji se da se nešto ne desi. On nije se vratio kući, nije postupio po onome što je, jel u redu? Zašto se nije vratio kući? Zato što se boji otkaza, jel tako? Nije se vratio kući jer nije ubijeđen u to 100%, ali ima pri njemu šta? Primjesta ta šubha ubjeđenja i boji se dok to ne zaboravi, dok ne prođe dana. Taj je blaži od onoga prvog, ali jedan od drugih su zlo. Ja prošla, ja ne, kakve veze što mačka, pa mora mačka preći preko puta, kuće hodati. Ne može mačka hodati po brdima i po planinama, pređe preko puta, iziđe ispred kuće, pređe ispred tebe. I to je sastavni dio, znači čovjekovog života. Pa je taj tetajur, znači opasan, i jedna i druga od ovih vrsta umanjivaju čovjekov iman. Znači, deređu njegovog imana, mi znamo da ima se šta? Povećava i smanjuje. I čovjek odajući se ovim stvarima, znači njegov iman polako, znači, pada. Njegov iman pada. To je teško. Ne možemo vidjeti, ali da ima nekakva skala, da se mjeri, vidio bi čovjek kako iman, a ode sa, ne znam, osmice na trojku ili na dvojku ili niže od toga, zbog takvih nakaradnih ubjeđenja. Ovdje kaže autor ono što se navodi po pitanju pesimizma. Hoće kazati ono što se navodi od zabrane i pogrde kada je u pitanju pesimizam, znači ove vrste. Pa je šerijat došao da anulira ovakvo ubjeđenje i, znači, da ga negira i da ljudima, znači, usadi ubjeđenje u srce da je Allah taj koji koristi i koji šteti. I da ti ne može žati, znači, štetiti ništa od Allahovi stvorenja. Ovo je šejtansko zastrašivanje i plašenje vjernika da time umanji njihov, znači, iman. I ovo udara, braćo, na potpunost imana. Ne udara, znači, ovaj tetajur, on je od širka, kao što ćemo spomenuti. Ali nije od širka koji čovjeka izvodi šta? Van okvira islama. Nego je to od, na potpunost čovjekovog imana, znači, udara, on bi ušao u krug, znači, manjeg širka. Udara na potpunost čovjekovog imana, a ne udara na čega, na šta, na osnovu ili na cjelokupnost, kako hoćete. Znači, jer ako udari nešto na osnovu, tada više nema, ne vrijede više dobra djela. Tada je čovjek postao mušrik. Pa je došao šerijat, znači, da zabrani ovakvu vrstu ubjeđenja. I koliko je lakše vjerovati u Allaha nego vjerovati u ove izmišljotine i ova nakaradna ubjeđenja. Vjerovanje u Allaha te barake od tala jednostavno ne zahtjeva od tebe. Pogledajte ovdje. Vratiti se, pa pođeš, pa smiješ, pa ne smiješ, pa ženi se, pa ne ženi se, kupuj, ne kupuj, prodaj, ne prodaj, znači, ubjeđenje koje je teško, i to ljudima nije teško, drže se toga. Kad mu kažeš vjeruj iskreno Allaha i u njegove meleke, i u poslanike, i u knjige, napravi do toga tragediju, kao da treba da se sav rastrga, da povjeruje, znači, ispravno u stvoritelja tebareke ve teala. Kaže autor ovdje, ela innama ta'iruhum inda Allah, walakinna ekstarahum la ya'lemun. Spominje prvi ajet, jel autor njegova je knjiga, šta, Kitabu Tevhid je sva sastavljena iz čega? Ajeta i hadisa, tako, to smo govorili, iz ajeta i hadisa, pa su onda došli ljudi koji su davali komentar na autorovu knjigu, pa je pojašnjavali, pa je autor prvi ajet ovdje koristio riječi Allaha tebarake o teala, ela innema ta'iruhum inda Allah, walakinne ekstarahum la ya'lamun. Njihova nevolja je od Allaha, ali većina njih ne zna. Ovaj dio ajeta uzvišeni Allah tebarake o teala je spomenuo u ajetu gdje kaže fa iza ja'athumul hasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yatayyaru bi Musa wa man ma'ahu. Kaže, oni govore u Musaov narod, kada ih pogodi, kada im dođe kakvo dobro, kažu mi to zaslužujemo.
mi smo ti koji smo trebali da budemo počašćeni time. Ako ih kakvo zlo zadešte, onda to vrate na Musa i njegov narod, oni koji vjeruju sa njim. Kažu, e, ovo je zbog vas. Ako je dobro, kažu, jeste, to mi, koga će drugog zadesiti dobro nego nas, mi smo ti. A ako ih zadesi zlo, kažu, to je zbog vas. Pa kaže uzvišeni Allah, ela innema ta'iruhum inda Allah. Ne, to što se zadesilo, to je od Allaha. Ostavite Musa alejhi selam na stranu i njegov narod. Nemaju ništa sa tim. Dobro i zlo dolazi od koga? Od stvoritelja. Pa ako ti dobro ili zlo ne može doći od Musa alejhi selam, kako onda može doći od mačke ili od ptice, ne znam, od vjetra ili od onoga što si čuo na ulici, sliče o tome. Ne, to dobro ili zlo dolazi od stvoritelja, tebarake, od teana. Pa kaže uzvišeni Allah, tebarak teala, na kraju ovoga ajta, walakinne ektharahum la ya'lemun, ali većina njih ne zna. Ne znaju, džahele, džahili, ne znaju, kako možeš ono čime je došao Musa, ali sam kazati da je to zlo. Kad je Musa, ali sam došao sa poslanicom od stvoritelja tebarake, od teala, da izvede ljude iz tmina na svjetlo. Da vas spasi od Firauna, da ne obožavate Firauna i tele, nego da obožavate Allaha jednog jedinog, i onda kažu Musa, to je zbog tebe i zbog tvoga zla. Pa da su razmišljali, znači da svoj, da su, kaže, walakin aktharuhum la ya'lamun, većina njih ne zna, nemaju razuma. Da su imali razum, znači ne bi pripisali onome što je najvrijednije, a to je, jeli, u to vrijeme bilo, jeli, poslanica kojom došao Musa, alejhi selam, ne bi kazali da ona pravi njima, jeli, nedaću i da im pravi nevolju i da je razlog njihove, jeli, propasti. I kaže uzvišeni Allah te barake o ta'ala, dalje spominje autor, kaže kalu ta'irukum ma'kum e in zukirtum bel entum kaumum musrifun. Kaže suri Yasin, kaže kazali su oni vaša nedaća je sa vama. Ko je kazao? Ko je kome kazao? Znači ne čitamo suru šta? Yasin. Ko je kome kazao? Kazali su poslanici koji su poslani. Poslan je jedan poslanik, dvojica su poslani, pa je Allah pojačao trećim. Pa su kazali, kaže, nedaća je naša, jeli, došla je od vas. A, kalu ta irukum makum. Kažu, ne, nije od nas, nego od vas sami. Vaša ne, vi ste nedaća sami po sebi. Vaš kufr i širk i vaše odbijanje poslanika i nasrtanje na njihovu čast i na njih i uterivanje ulaž, to je razlogom vaše nedaće. A nismo mi koji smo poslani, znači da vas pozovemo u vjerovanje i obožavanje stvoritelja tebarake o teala. Kalu inna tatajerna bikum. Oni su govorili kalu inna tatajerna bikum. Kažu, mi slutimo da će vas, da će nam nekakva nedaća doći vama, da ćete nam donijeti nekakvu nedaću. Pa su ovi kazali, kalu ta irukum makum, nedaća je sa vama samima, jer niste, znači, prihvatili one koji su vam savjetodavci iskreni. Ovdje se može kazati da bi značenje moglo biti to irukum makum, vaša je nedaća sa vama, to jeste da se vraća na vas. Nedaća se vraća vama. Nije, nema veze sa nama, nego vezana je, znači, za vas same. E in zukirtum, jer zato što ste opomenuti, zato što smo vas došli da vas opomenemo i da vam kažemo, nedaća je, pa ko ima preći da mu se čovjek zahvali od onoga koga opomene i komu ukaže i koga usmjeri. Zamislite, dođete na jedno mjesto i upitate čovjeka, kažete, on slušaj živio, evo već 3 sahata hodam uz ulicu i niz ulicu. Ne mogu naći broj koji traži. Kaže, koji je broj taj? Hodi, kaže vam, evo ti, kaže, ovo vratu ući, to je taj broj. Samo što ne piše, nema, neko je skinuo broj. To je tad. Ti se sam umorio i ti uđeš i kažeš, ja pokvarena čovjeka. Prihvatal to zdrav razum. Čovjek te uveo, ne znaš, čovjek kaže to, ovo ti je broj. I nakon 3 sata spasio te šetanja i hodanja i ti kažeš ja pokvarena čovjek. I uđeš i obaviš posao koji imaš. Razum to ne prihvata. Pa dobro, kako može razum prihvatiti da kažeš čovjek koji je došao da te izbavi, kakva ulica i kakvo šetanje i traženje broja, to je sitnica. Izbavite iz širka i kufra, iz džehennema te uputi u džennet i ti njemu kažeš ti sam došao sa nedaćom. Lekad uzina min kablijen te tijena u min badima džitena. Kad su kazali Musa, ali znate šta je, na šta je Musa? Brate, mi smo bili uznemirani prije nego što si došao i nakon što si došao. Isto nam je s tobom. Ja s tobom, ja bez tebe. To je taj bio, znači, razum, to je taj, znači, mentalni sklop koji tako razmišlja. Što je bez sumnje, pogrešno mjesto da zahvali stvoritelj Devara koji im je poslao poslanika. E in zukirtom, jer zato što su vas opomenuli, belentum kaumun usrifun, kaže, vi ste zaista narod koji u zlu sve granice prelazi.
Znači, nema više nikakvih pravila kod vas, sve ste granice uzbog prešli. Zašto je autor spomenuo ovo poglavlje, znači, u, odnosno ovaj tetajur u ovome poglavlju, odnosno u knjizi Teuhida? Zato što tetajur znači, ili ta znači ovaj sujevjerje ili ovaj pesimizam u ovome slučaju ovdje, on je od postupaka koga? Mušrika, džahila, pagana, a njihovi postupci svakako u koliziji sa tevhidom, pa ga je zato spomenuo ovdje i pogrdio ga i nazvao ga je poslanikom širkom, kao što će doći u hadisima u ovome poglavlju. Potom je autor spomenuo hadis od Ebu Hureyre radijallahu ta'ala anhu, koga bilježe Buhari i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: la adwa wala tiyarata wala hama wala safar. A Muslim dodaje: wala nau'a wala gul. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: nema zaraze i nema tijere, lošeg predznaka, jel? I nema hame, sove. Nema sove. I nema sefera. Vidjet ćemo šta znači ove stvari iz hadisa. Kaže, nema zaraze, znači, i nema lošeg predznaka, i nema sove, i nema safara, i dodaje Muslim u svome ome sahihu, kaže, wala neu'e, a to su zvijezde na osnovu koji su određivali da li će kiša padati, kaže, wala gul, a to je zloduh. Kod Muslima ima predaj da Ebu Hurere radijallahu ta'ala anhu spomenuo ovaj hadis, ali nije spomenuo nema zaraze, nego je spomenuo riječ poslanika sallallahu alejhi ve selleme, kaže, neka ulazi, neka ne ulazi bolestan kod zdravog. Neka ne ulazi bolestan kod zdravog, pa su mu, znači, samo je spomenuo ovaj dio hadisa. Pa kada su mu se vratili, on je odbio da prizna da je to spomenuo, pa kaže Ebu Seleme, ne znam da li je prvi dio hadisa dokinuo drugi ili Ebu Hurere zaboravio. A hadis, znači, glasi: nema zaraze i neka ne ulazi zdravi kod bolesnog. I ovaj hadis nema zaraze prenosi skupina ashaba. Oni su Enes ibn Malik i Džabir ibn Abdillah i Sa'id ibn Jezid ibn Omar i drugi. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: ofiru min al međzum kema tefir, ili kaže ofir min al međzum kema tefirra min al esed. Kema tefiru min al esed. Kaže, bježi od gubavca kao što bježiš od lava. Bježi od gubavca kao što bježiš od lava. Ovdje u lema, braći, ima različita mišljenja po ome pitanju. Nema zaraze. Nema zaraze, a hadisi nam u stvari potvrđuju šta da ima zaraza. Kaže, bježi od gubavca. Neka ne ulazi bolestan kod zdravog, da ga ne bi zarazio. Jeli? Kako? Nema zaraze, a ovamo nemoj činiti. Pa se ulema, znači, podijela u mišljenjima. Ono što je najispravnije jeste mišljenje imama El Bejheqija, i tome ga je slijedio Ibnu Salah, i slijedio ga u tome Ibnu Muflih, Ibnu Ređep, Ibnu Kajimi, druga ulema, da kažu nema zaraze, znači nema, što mislim kad kažemo zaraze, prenošenje zaraze sa bolesnog, šta na zdravog. Nema te zaraze koju su bili ubijeđeni pagani, mušrici. A to je da zaraza prelazi sama od sebe, da se sama širi od sebe i da tu Allahov kader nema nikakvog učešća. I na takav način smo pomirili šta? Dvije vrste, znači, vjerodostojnih hadisa, odnosno hadisi koji su došli čak i u istom, koji su došli ovdje u istom kontekstu. Pa je poslanik sa samo jednom hadisu rekao, kaže, ne može ništa zaraziti drugo nešto. Ne može, to tri puta ponovio, pa mu kaže jedan pustinjak. Allahov poslaniče kaže, zaraza počne od jedne deve i rastiri se na sviju. Kako nema? I braće, ovo je odlika poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, od dokaza poslanstva jeste što ga niko nikada nije uhvatio, što mi kažemo, jel, ako se može tako kazati, ne znam da li izraz ispravan, u čorso kako, da mi kažemo, ha, Allahov poslanik on stane i kaže, Boga ne znam. Nije, ne znam, vidjet ćemo. Ako nije znao, trenutno nije došla objava, kaže, sačekaj, dođe objava, obavijesti ga. A nije, znači, došlo da rekao ne znam, i nakon toga ostalo ne znam, i poslanik sallallahu alejhi ve sellem ne zna. Ne može odgovoriti, znači, na jednu šubhu ili na jednu sumnju. Kaže, Allahu poslaniče, zar nije se jedna zarazila, pa se druge zaraze? Pa mu kaže, a ko je zarazio prvu? Odakle prva da bude zaražena? Ko je nju zarazio? Mora reći Allah. Nije on došao i stavio, jel tako, ovaj virusa na rep ili u nos. Nego je, ko je zarazio? Allah je zarazio. Allah dao, kaže, tako je to prešlo s jedne i na drugu.
prešlo je sa jedne na drugu, jeli Allahovom te barak je otala odredbom. Pa je obavijestio poslanik sa osvijem da je to Allahovim te barak je otala određenjem i njegovom, znači, i njegovom voljom. A čovjek je dužan da se čuva čega? Da uzme za te uzroke da se zaštiti. Kao što kažemo čovjeku, nemoj skakati u vodu, ako ne znaš plivati, je li tako? Ili nemoj ući u vatru, izgorjet ćeš. Nije mu dozvoljeno da kaže imena koje Allah odredio da će ja izgoriti, ja ću ući, pa ako Allah odredio, ja svakako izgoriti. Ako nije odredio, ja neće izgoriti. Ili da kaže skoči ću u vodu, ne znam plivati, pa ako Allah odredio, da ću ući sigurno u gušt. Tako. Ali se mora čovjek čuvati. E tako i ovdje. Ti nemoj ulaziti kod čovjeka koji ima zaraženje nekakvom epidemijom. Nemoj ulaziti kod njega. To je tebi znači preventiva. Što ne znači ako uđeš šta da ćeš Bićeš zarađen ako uzvišen je Allah odredi, ali nemaš pravo da se pravdaš tim kaderom pa da činiš ono što ti Allah šta zabranio, tako? Pa da činiš ono što ti Allah, te barek tala, zabranio. Ponekad čovjek može jakim imanom, ako iman dođe do određenog stepena, ako je u tome kori za njega ili za cijelo društvo, da pokaže nešto, može ponekad uraditi stvar koja je suprotna ovome. Kao recimo što je Halid ibn Walid uradio, prenosi se od njega da je popio otrov. Da je popio otrov, pa da mu ništa otrov nije mogao. Da je Sad ibn Abi Waqqas, i to sam odio debu Muslima al-Haulani, da su hodali po vodi. Znači, Šejhul Islam ibn Tejmije je izazivao ljude koji su bili u njegovo vrijeme novotari. Mazali se žabljim uljem. Namažu se i uđu u vatru i malo prođu, prošetaju se kroz vatru i iziđu. U redu. Prošetaju se i iziđu napolje. Ništa im vatra ne može, ulje je takvo i da ne da, znači, bila je specijalna vrsta ulja. I iziđu napolje. Pa ibn Tejmije je rekao, hajmo se, kaže, okupati vi i ja. Okupamo se, očetkamo se dobro i hajmo ući zajedno u vatru. Ja, kaže, neću izgoriti, a vi hoćete izgoriti. I nisu smjeli. A on je znao, Ibn Šejhul Islam, Ibn Tejmije, to mu nije dozvoljeno da radi, ti ulaziš u vatru. Ali on je htio da uđe u vatru, da pomogne Allahu vjeru ili da ljude obmane. Da pomogne, da kaže, pogledajte da su ovo ljudi koji su novotari i da vam oči mažu, znači prašinu u oči bacaju svojim novotarijama, a ja ću se okupati sa njima i skupat ćemo ruku za ruku pa ćemo prošetati se kroz vatru. Pa nisu smjeli. A oni su znali da mu se njemu ništa ne bude za lovu pomoć desilo, a da njima bi da bi Allah osramotio. Ali to se rijetko dešava. To se rijetko dešava. Nemojte sada neko ovaj eksperimentiše pa da kaže hajmo zajednički ovaj, nešto uraditi. Jeli? To rade ljudi kojima je Allah dao poseban iman i koji su ubijeđeni u Allaha, toliko ubijeđeni znači da im se ništa neće desiti. To je kao što je bio Halid jeli, ibn Walid, da čovjek popije otrov i da mu to ne naškodi. Nema lošeg predznaka. Ovo nema lošeg predznaka. Pitanje mama. Je li ovo negacija ili je zabrana? Ja kad uđem u džamiju, djeca igraju ovdje. Ja kažem, nema igre. Je li to negacija da ja kažem, nema igre u džamiji, negiram igru u džamiji, ili zabranjujem? Može biti jedno i drugo, tako. Nema, može biti jedno čega. I drugo, ovdje bi, u ome hadisu, preče bi bilo, može se razumjeti jedno i drugo, ali kontekst hadisa ukazuje da se radi o zabrani. Ha? O čemu? O zabrani. Radi se o zabrani da je zabranjeno da prelazi sa jednog na drugo, je li tako? Ne može biti. Ako bi bila zabrana, onda šta bi značilo la adva u la tira? Nema lošeg predznaka. Mi kažemo nema lošeg predznaka. Je li to negacija ili je zabrana? Ispravno je, braćo, da je to negacija. A nije zabrana. Jer kad bila zabrana, šta bi onda značilo? La adua. Nema zaraze. Je li to zabrana ili negacija tu? Negacija bez ikakve sumnje, nije zabrana. Je li postoji ili prelaženje bolesti? Postoji, pa može biti zabrana. To se ne može zabraniti. Ali je negacija. Koje vrste? Vrste koje smo spomenuli. Pa je kontekst hadisa ukazuje da se radi o negacija, ne o zabrani. I ovdje je negacija, braćo, ima jedno dodatno stilističko značenje. Više od čega od same zabrane. Jer negacija je nešto što nema zabrana, ako se promijeni, biva suprotno tome, jel u redu? A kad ima negacija, onda niko ne može šta? Niko ne može promijeniti. Razumijete? Jer razumijete li se? U svakom slučaju, nije isto negirati i zabraniti. Ako zabranimo, to nešto može šta neko prekršiti i uraditi. Ali ako ti negiraš, onda nema, to ne postoji. Ne može niko izmisliti kad ne postoji. E tako i ovdje. Pa je negacija znači jačeg dejstva i značenja od zabrane. Od zabrane, jesu. U Muslimovom sahihu ima predaja od Muavije ibn Hakema,
Kaže, rekao sam poslaniku, salasame, kaže, od nas ima ljudi koji su pesimisti u ovome pogledu, jer su je vjerni. Pa kaže, to je nešto što čovjek osti u svojim prsima. To je akida, to je ubiđenje. U tome odatle dolazi problem. Kaže, pa kada to neko osti, kaže, neka ne radi po tome. Okreni se, znači, nemoj da te to spriječava od bilo kakvih postupaka, da te to plaši. Nemoj da te to plaši, znači, od bilo čega. Vi znate da je poslanik, salasame, rekao, ubijajte zmije kakve god da bile. Jeli, ubijajte zmije gdje god, mi kako smo im kaže objavili rat, nismo sa njima nismo primirje sklopili. A kaže femen hafe sa'rahunne felejse minna, a ko se boji da će mu se osvetiti, kaže taj ne pripada nama. A ubiješ zmiju, kaže alhamdulillah ja ovo ibadet. Ubiješ guštara, on ga ozega, nabiješ ga na nakoplje i imaš 100 sevapa ako ga od prvi put pogodiš. I to je ibadet. I ne trebaš čovjek boje da kaže, ja ubijam te guštere cijeli dan, ću i sanjavati. Cijeli dan ću ja ganjam guštere po kući. Ti, tvoje je da uradiš ono što traži od tebe šerijat. A nemoj ti nakon toga govoriti, a ima ubjeđenje, ako zmije što god više ubijaš, ona te više presreću, je li tako? Izlaze, a pravi ti ne da će. Nije tačno. Ubiješ je i to je Allahov zakon i šerijat. I ne treba se čovjek toga, jel, ne treba se toga bojati. Pa je došao, znači, šerijat da isključi, znači, mogućnost ovakvog, jeli, ubjeđenja. Kaže Ikrime, sjedli smo jednog dana sa Ibn Abbasom, pa je prošla jedna ptica koja je krećala, prošla pored njih. Pa kaže, jedan od njih prisutnih, kaže, hejr, hejr, dobro, dobro, hejr, bit će dobro, jeli. Pa kaže Ibn Abbas, nije ni dobro, ni loše. Što, što dobro, dobro? I on onda je rekao, dobro, dobro, on se je već šta? Pobojao, ti dođeš i nešto se desilo, nađeš kaznu na autu, hejr, inšallah, hejr. Jel tako? Sam sebe tješiš. To je zlo bilo. Ali se ti sam sebe šta? Tješiš da je hajr. Ali nije hajr. Kazda nije hajr. Jel tako? Pa je ovaj čovjek upao u šta? Jel upao u pesimizam? Upao u pesimizam. Pa sad bježi iz pesimizma hajr, hajr. Kaže mi Abbas, nije hajr. Ni hajr, ni šer. Ja prošla ta ptica, ne prošla. Ja krećala, ja ne krećala. To nikakve veze nema sa našim životom ljudskim. I ne možeš to preslikati na život da kažeš ja bit će hajr, ja bit će šer. Neće biti ništa. Kao da je nisi ni vidio. Znači, nikakve veze nema s te strane sa čovjekom. Pa je, znači, osudio da se povezuje ptica i njeno krećanje ili hodanje tuda sa bilo dobrom ili sa zlom. Jedne prilike Tavus je izišao, poznati Tabin, Tavus, izišao je na put sa jednim čovjekom, pa je prošao gavran koji isto tako krećao. Pa kaže ovaj čovjek, hejr, a bit će dobro. Jeli, opet sam sebe tješi. Kaže mu ovaj, što će biti dobro? Kako kaže dobro ima u ovoj ptici? Tako, garan ptica sama po sebi odvratna, nikakvog hajra u njoj nema. Pa, kako dobro ima? Kaže, biži mi, kaže, sočiju, neću da putujem s tobom. Pa se okrenuo. I odvojio se od njega. Ti si čovjek koji imaš problema sa svojim ubjeđenjima, a meni takav na putu. Ne treba čovjek koji je najbolji saputnik, jer je dobar na putu. Vola hame, neki kažu da je vola hame. Sa teštidom na mim, ali ispravnije je vola hame, bez teštida. Vola hame, to je sova. To je znači sova noćna, znači ptica koja kada bi došla kod Arapa je to bilo, kada dođe sova, a to ima i kod nas braću uviđenje. Je li tako? Sova kad dođe i kada znači približi se nekome i vidi, još kada čuje glas, ja ne znam kakvo je uviđenje, ali se sjećam da ima nešto, da bi imala kod ovih starijih mladića da zna. Molim? Umre. Kod Arapa je bilo, kaže, umirem ja ili neko od mojih ukućana. Tako je govori, umirem ja. Znači, vidimo da smo povukli korijene šta? Od tog vremena danas, da pogledajte kako je teško iskorijeniti ta kriva nakaradna objeđenja. Hajde ubijedi čovjeka koji se boji sove, da to nema nikakve veze sa njim, da mu se ništa neće desiti. Pa možete i slomiti, pričati koliko hoćeš. Molim? Da imamo išta od Arapa, jel? Bolje išta nego ništa, jel? Pa dobro, taj princip. U svakom slučaju, sova je, znači, kod njih bila, bila je, znači, ptica isto preko koje su bili sujevjerni. Ona safar, i nema safara. Safar je mjesec u godini, jel tako? Safar je mjesec u godini. Neki kažu da je nije, da se nije mislo, da se misli ovim na crva jednog malog koji je bio u utrobi deva. Da se na njega misli, a da se ne misli na
koji je li ono zarazio bi deve, a drugi kažu da se misli na mjesec Safar u koga su posebno ovaj u kome su posebno bili znači ovaj pesimistični Arapi i ovaj pitanju ženitbe i slično tome. Ovaj poseban pesimizam znači izražavali su u ovome mjesecu, pa je to šerijat znači obustavio. Kao što su bili ovaj pesimistični po pitanju drugi dana, i to ima danas kod nas kod ljudi, utorak, četvrtak, ne znam, ovim danom ne smiješ ono, ovim danom ne smiješ ono. 13. petak jeste tamo emisije se, znači gledaju serije, filmovi, onda ljudi to preslikaju. Ne smiješ utorkom, ne smiješ prati suđe, četvrtkom ne smiješ prati odjeću, petkom ne smiješ usisavati kuću, ne znam, ovim ne smiješ ovo. Ovaj, ne smiješ odsjecat nokte, tada ne smiješ odsjecat nokte. Braćo, ja imam komšiju, znači radi čovjek na baušteli, kad odsjeće nokte, 3 dana ih nosi ispod pazuha. 3 dana ih nosi ispod pazuha. I kada ih želi baciti, to je proces, to je filozofija. Ja i on uzmam, ja i Džibrilu, kaže Džibrali i Srafilu i Srafil Mikjailu i tamo ne znam gdje završe. Uglavnom, to je čitava znači škola medresa da naučiš ta, da mu kažeš dobro devi prouči dovu nakon ustajanja na sabahu ili dovu prije spavanja. On bi se uftio zagravo, okretao bi se u krugu, to naučiš, vidiš da ima pola stranice dova prije spavanja. A vamo je zapamtio nekakvu dovu proces kako nokte da baci 3 dana, nositi nokte ispod pazuha. Jer ako uradi drugačije, on se boji. Ako se ošišaš, kosa padne pa uzme dlaku jednu, pa ptica odnese u gnjezdo, bolje ćete glas. Sjećate se ti priča? Ne znate to? Pa bolje vam je što ne znate. Ja znam, znači, ubjeđenje, da je ova gore krajina opasna. Ubjeđenje, ja znam, je kod ljudi da je... Znači, kad ošišaš kosu, moraš tu se zakopati ili baciti, jer ako ptica, kaže, uzme pravi gnjezdo, ona bira sebi, jel, one slančice, ove, tanje, da to što ljepše, da bude što mekše, ne nosi veliko granje, jel tako. I onda stavi dlake sebi, kaže, ako tu dlaku stavi, dok je tu, uveć je glava. Dakle to? Odakle je to objeđenje? Kakav je dokaz, kakve veze ima to što njegova dlaka završi gore, da će njega, ta dlaka je odvojena. I čak kaže ulema, kada bi se dlaka odvojila sa žene, žena kosa je avret, jel u redu? Ali kada se žena ošišala i bacila svoju kosu da se vidi na ulici, nema nikakve smetnje, kažu, više nije avret jer se odvojila od osnove. Jel u redu? Jedino kažu, kada bi ti znao da je to tvoje komšinice kosa i ti znaš komšinicu, e onda ne smiješ gledati u nju. Jer ti onda posjećate na koga? Na komšinicu. Posjećate na patu. Jel u redu? A tada bi bilo zabranjeno. Ne smiješ, znači, u protivnom, kakve onda veze ima da uzme dlaku i da je nosi u, ovaj, da je ptica napravi gnjezdo i tako dalje. To je stvar koja je, znači, bez utemeljenja. Ona ne, i nema, znači, ovaj, kazali smo, zvijezda, kada je u pitanju kiša, o to već ćemo govoriti kad dođemo do tog poglavlja. Oni su položali zvijezda, gledali kako će kiša. Ako jedna zvijezda dođe ovdje i mjesec ovdje, kaže, bit će kiša. I padne kiša. A naredne godine ta zvijezda potpuno drugo mjesto opet padne kiša. I dođe iza tamo, budu jedno sunce, mjesec i ta zvijezda jedno do drugog i nema kiše. A to veze kakav je položaj zvijezda da bude, znači, da bude kiša. Je li tako? I to je dokazano danas, znači, naučno je to odvojeno. Zvijezde su gore, kiša ovdje. Kod kiše su vezane za atmosferski pritisak, za potpuno drugi ciklus. Nikakve veze nema sa kretanjem zvijezda i sa ovaj tom orbitom, je li tako? Potpuno, znači, odvojeno. Pa je to došao šerijat, znači, da iz ljudskih srca izbaci ta neispravna ubjeđenja, jer, braćo, ta neispravna ubjeđenja su put koji zatvara čovjeka da ispravno vjeruje u Allaha. Kako ne možeš obožavati ovaj Michaela Jacksona i Allaha u isto vrijeme, jel tako? Tako ne možeš vjerovati ni da dolazi kiša od zvijezda, jel tako? Poslanik sam kaže, ko ovaj od mojih, kaže, robova, osvanuje vjernik i nevjernik. Ko vjeruje da, šta? Da je spuštena kiša zbog zvijezda, on je nevjernik, Allah vjeruje u zvijezde. Ako vjeruje da je Allah spustio kišu, on je Allah, ne vjeruje u zvijezde. Kafir je u zvijezde. Pa mi smo u tom pogledu kafiri u sve živo na zemlji, osim u Allaha, jer je on jedino božanstvo. Kada su pitanje božanstva, u sva smo božanstva kafiri, ne vjerujemo, poričemo ih, osuđujemo, izbacujemo i ne uzimamo ni podrazno da mogu biti, a vjerujemo samo u jednog stvoritelja, Tebarake, Oteala. Ovdje kaže, wala gul, agual ili gajlan, to su šeitani, vrste ili šeitana, koji se ljudima pretvaraju. To bi najviše ličio na naša strašila. Ako ste slušali priče, naši stari,
prikaze, strašila kad prolaze pored mezara, nekomu se tamo priveže, nekomu, pa pas zalaje, pa on nestane, pa slušali ste te priče i vidjeli, jeste. E to što ste vidjeli, od toga nema ništa. To su samo prikazivanja, šejtani plaše ljude. A ljudi ne znaju da se zaštite Allahom i od njega utočište traže. Nego bježi, bježi, pa se slomi, sam se polomi. Ovaj. Ne, utočište zatraži kod stvoritelja Tebarake ve Teala od bilo čega. Iako kod ti prikaza ima tu više izmišljotina nego istine. Ali može biti da se prikaže, ali to opet nije, ne postoji strašilo kao stvorenje, nego šeitani dođu i plaše ljude. Ha, šeitani plaše ljude. A ponekad se ljudima i pričija, čovjek hoda sam, mrkla noć, on hoda sam, ne znam, iz jednog sela do drugog sela. Pa tako? Treba preći iz jednog sela do drugog sela. Ili ne znam, negdje se je zaputio i onda naravno, jeli, čovjek ide sam, pričinjava, ne znam, da prođe ispred njega ona svjetlucava, ona, on se isprepada. To je psihički moment. A ako se desi to, znači, strašenje, onda je to od šeitana koji dolaze, znači, da straše, jeli, da straše ljude, a nisu posebna nikakva stvorenja. I došlo u jednom hadisu da se kaže, kada vidite ovakve, kaže, proučite ezan. Kada vidite ove šeitane ili prikaze ovakve, proučite ezan, ali hadis je daif. Hadis je daif, ne može se, znači, raditi po njemu, jeli, ne može biti, treba spomenuti Allaha, treba čovjek tražiti utočište od Allaha, to svakako, ali da se uči ezan, u tom momentu hadis ili nije u tom kontekstu potvrđen od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ovo bi bilo nešto ili prvi dio ovome poglavlju, a ostali dio i znači mesele koje su došle njih 11 ćemo obraditi inshallah u našem narednom druženju. Allahu ta'ala nam sallallahu alejhi ve Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Studio Kevser pripremio je za vas širok izbor audio i video izdanja islamskog sadržaja. Potrebne informacije možete dobiti na kontakt adresi Kellergasse 12 4020 Linz, Austrija ili na web portalu www.kevser.eu. Allahu ya Rabbi ya Allah.